Na 55. po redu umetničkom takmičenju srednjoškolaca održanom u Gradskom pozorištu Bečej učestvovalo je blizu 500 takmičara. Finale je trajalo 3 dana, tokom kojih su održana takmičenja iz govorne umetnosti, opevane poezije i slam poezije, kao i nadmetanje iz književnosti. Posljednjeg dana održan je gala program u okviru kojeg su dodeljene nagrade i predstavljeni najbolji učesnici. Ovo je fantastična vest posle 2 ne tako uspešne godine. Srednjoškolci su se odazvali u velikom broju u svakoj kategoriji nadmetanja. Mnogo njih se prijavilo i da bude sa nama za vrijeme trajanja finala ovog vikenda. Otprilike 70 njih je tražilo prenoćište i bilo tu sa nama ovih dana na manifestaciji. Treba još da istaknem da je kategorija slam poezija bila najpopularnija ove godine, a riječ je o relativno novoj kategoriji. Više toga se iz godine u godinu menja što se tiče ove manifestacije, međutim njena prvobitna misija i mladolikost i dalje ostaje nepromijenjena. Na konkursima umetničkog takmičenja srednjoškolaca učestvovalo je blizu 500 mladih, pristiglo je blizu 500 radova i tu spada i takmičenje srednjoškolaca iz oblasti glume i filma koje je održano u Senti, takmičenje srednjoškolaca iz narodno-umetničke kategorije gdje se isto odezvalo veoma mnogo srednjoškolaca. Vidjeli smo oko 40 produkcija, mnogo njih je učestvovalo na takmičenju iz likovne umetnosti, više od 300 radova pristiglo je na likovni konkurs, tako da je izložba bila na visokom nivou. Učesnici ove manifestacije su istakli da takmičenje karakteriše porodična atmosfera, sklapanje novih poznanstava, druženje, neobavezni razgovori kao i razmjena iskustava. Dolazim iz Čantavira i već sam u osnovnoj školi znao da ću kao srednjoškolac htjeti da učestvujem na ovom takmičenju. Ove godine sam učestvovao sa opevanim stihovima i igrao sam u jednoj predstavi. Sa pozorišnom predstavom smo osvojili 1. mjesto, a sa opevanim stihovima sam osvojio 3. mjesto. Veoma sam zadovoljan ovom manifestacijom, ovdje čovjek može da vidi i nauči mnogo toga i otvaraju se razne mogućnosti. Može da se upozna sa različitim žanrovima umetnosti koje se mogu preneti u svakodnevni život. Prvi put sam na ovom takmičenju, ali sam siguran da ću i sljedeće godine učestvovati. Prvi put sam na ovom takmičenju i nažalost i posljednji. Takmičila sam se u humoresku i osvojila sam 2. mjesto, a sa mladim glumcima iz Senčanskog kamernog pozorišta smo osvojili 1. mjesto, a na zajedničkom konkursu Nacionalnog savjeta Mađarske nacionalne manjine i umetničkog takmičenja srednjoškolaca također sam osvojila 1. mjesto sa svojim pejzažom. Jako sam zadovoljna, veoma sam se dobro osjećala ovdje, sada mi je žao što nisam već i ranije dolazila na ovu manifestaciju. Ove godine sam 3. put na ovom takmičenju. U 2. razredu smo učestvovali online, tako da sam sada 2. put prisutna na finalu ovog takmičenja. Veoma sam radosna jer je ovo jedno prelepo iskustvo, atmosfera je porodična i stvarno vredi doći jer je ovo jedna stvarna porodica. Umetničko takmičenje srednjoškolaca ima dugogodišnju tradiciju i veoma je značajno za umetnički razvoj mladih na ovom području, istakao je Jene Hajnal, predsjednik Nacionalnog savjeta Mađarske nacionalne manjine. To što su Bečejci, to jest učenici gimnazije u Bečeju, izmislili ovo takmičenje i to što smo danas tu zajedno i vidimo tu priliku i snagu koja postoji u mladima, taj entuzijazam i vidimo ovu izvanrednu grupu organizatora, smatram da to zaslužuje ne samo našu pažnju i našu podršku, nego i našu zahvalnost za sve, za to što toliko njih učestvuje u brizi o mladima. Posebno hvala nastavnicima mađarskog jezika i književnosti i svim tim ljudima koji ovu decu pripremaju za ovo takmičenje. Jer baviti se i brinuti o mladima je naša najbolja nada za bolju budućnost, a smatram da je i najbolja investicija.